igram protiv Carcambra, mislim da čovjek iz Bolivije, Kolumbija tu je negdje. Eto, D4, morat ću početi malo igrati E4. Skakač F3, drugi potez, opa, vidi kako igra. Ajde ovako, lovac G5, to je neka holandska, pa nema veze, ajde dam toga, pa E4. Skakač E4. Šta sad, kako to? Da nasrnem odmah sa H4. H4 rokada ili do? Ajde H4. F5. Opa, pa ajmo onda tu. LF7, opa, opet, opa, topa. Čekaj, šta je to? Pa tu bi ja ovako to zagipsao malo. Pa onda bi igrao ovaj potez. Pa onda bi igrao ovaj potez. Ovaj potez služi tome da bi igrao skakač možda na G5, pa da uzim ovog lovca. Ili da se ušančim na... Aha. Dobro, ajde, tu. A, tu ne. Dobro, onda na D2. Na D2 vidjet ćemo dječje kako će on. Uglavnom, on je malo zatvorio poziciju, teško ću ga tu ja otvoriti. Ajmo, lovac D3. Ne, uzmem ja ovoga. Pa ništa, ajde uzmem to. Igram tako, dobro. Ajde, L2. Sad vidit ćemo 5, pa to ću uzeti. Onda ćemo lovac proraditi. Da vidim kako će on to izigrati. Ovaj mi je skakač sad fantastičan. Ako uzme FE, tako je. Sad mi je ovaj lovac fantastičan. Skakač na E4, mislim. Pa ništa, ja bi to išao onda u veliku rokadu. U veliku rokadu, pa kralj B1. Uf, ovaj odmah izliječe. Odmah izliječe. Šta je ovo? Pa ništa, ja tu. Mogu bi to uzeti, ali ne volim da mi je vezano ovaj po celini. Ali sada bi već ja to i uzao ovako. Da ne misli da može dati šta god hoće i raditi šta god hoće. Opa, dobro. On kao vjeruje u to sve. Vjeruje ono, vjerujem i ja. Ajde ovako. Sad ćemo vidjeti kako će to ići dalje. Ja možda odigram čak i F4 neki. Dobro, ovog ne treba braniti. F4, ajmo F4. Imao sam jednu ideju. Ali vidjet ćemo kako će sad on na to reagirati. Ideja mi je bila da igram možda B3 pa dama B2 ako uzme. Ali ovaj topac na C1 je nešto. Ustremu da sam trebao prije... Opa. Pa dobro, uzet ćemo to. Pa to. Njemu je kralj jako slab. Idući potez sad mijenjam damu možda. I onda je to, recimo, skoro tehnička pozicija. 2, 4, 5, 2, 4 i ova još vrlo vjerovatno pada. Dobro, šah. Šah.
šah. Eto jedna ovako dobro, to ćemo isto uzeti. Uzmi sve i vrati se sam. Pojedi sve i vrati se sam. To je ta varijanta. Sad ćemo još malo poštigrati tu na neke mateve možda. Šta šah? Šah pa D7 pa... Tako je. Ima jedna matna slika lijepa. Ajmo šah. Pa sad ovo i sad ideću potez prije tim mat. To nije vidio. Evo, to je taj šah. Krasna matna slika. Jedna kratka i vrlo lijepa partija. Pa evo, vidjeli ste ovako atraktivna partija. Pozivam, pozivam gledaoce da se upišu na moj kanal. Naravno, ne plaća se ništa, iako piše pretplata. Ne plaća se pretplata. To je loš prijevod, vjerojatno sa neke engleske riječi. Ne znam koja je. Ok, eto, toliko od mene. Pozdravljam vas, očekujem nekakav novi upis na moj kanal. Pomažete razvoj kanala i neki like. Pozdrav svima.